Firma Janović osnovana je 1911. godine kao voskarsko-medokolačarska bombonđijska radnja, a slatkiše i ostale proizvode omiljene somborcima trenutno pravi peta generacija Janovića. Na čelu firme su danas moji roditelji Vesna i Stevan Janović i jednog dana ću biti ja kad znači, naučim posao do kraja. Ovaj, nakon što sam završila fakultet, ja sam se vratila ovdje i počela se bavim porodičnim biznisom, tako da od svojih početaka, zanatska radnja Janović jeste i uvek će biti porodični posao. Asortiman je raznovrstan od ručno rađenih sveća, liciderskih proizvoda, medenjaka, lizalica do najrazličitih bombona. Akcenat ipak stavljaju na liciderski program koji se, iako imao tendenciju nestajanja, poslednji godina vraća i specifičan je za naše krajeve, jer se upravo odavde počeo širiti na druge delove zemlje. Ništa manje nisu važni ni bomboni i lizalice koji se u Janoviću proizvode već 110 godina. Proizvodnja je i dalje ručna, znači sve što se pravi u našoj proizvodnji oblikuje se ručno, tako da postoje male razlike između proizvoda kao i kad je svaki ručni rad u pitanju. Oblikovanje lizalica, pravljanje bombona, šaranje licerskih srca, lizalica, to sve ide ručno. Znači to je jednostavno zanad koji se uči kako dođete da radite kod nas. Potvrda kvalitetu Janović proizvoda svakako su razna priznanja koja već duže od jednog veka stižu na njihovu adresu. Nedavno je Sombor upravo zbog njih dobio i zlato na poljoprivrednom sajmu. Osvojili smo zlatnu medalju za kvalitet naša dva bombončiska proizvoda. U pitanju su roks bomboni sa specijalnim ukusima. Jedno je žalfija limun, drugo je džumbir naranđa. Osim toga, znači naše lizalice, mini puž, naše bomboni draže, jajca, naše žele, isto ima zlatnu medalju za kvalitet poljoprivrednog sajma. Tako da to je samo u stvari dokaz da mi održavamo naš kvalitet proizvoda uvek na istom nivou i da ono ne opada, što je nam u suštini i cilj. Od uvek u rukama jedne porodice, osnovana početkom prošlog veka, firma Janović nam i u budućnosti sprema još slatkih iznenađenja.